neupotrebljen, ali evo pomozite mi, od 430 učenika, 430 učenika ove godine je na takmičenje išlo 212. Znači polovina naših učenika je išla na takmičenje. Na opštinskom nivou su održana takmičenja iz srpskog jezika, knjižene olimpijade, recitovanje istorije, geografije, matematike, fizike. Tu je taj broj od 212 učenika. Okružni nivo takmičenja održan je iz srpskog jezika, knjižene olimpijade, recitovanja stranih jezika, istorije, geografije, matematike, fizike, biologije i informatike. Ukupno 150 učesnika okružnih takmičenja. Međuokružno takmičenje je održano iz hemije i održana je smotra stručnih i naučno-istraživačkih radova iz geografije. Ukupno je učestvovalo 69 učesnika. I što se državnog nivoa takmičenja tiče, održano je iz italijanskog jezika, istorije, geografije, matematike, fizike, hemije, srpskog jezika, knjižne olimpijade, biologije, matematičko takmičenje, Arhimede, takmičenje iz informatike i državna smotra talenata. Na državnim takmičenjima je učestvovalo 77, to je više od skoro tri odeljenja u stvari. Tri odeljenja. Državna takmičenja, vi već sami znate gde ste putovali, održava nas u širom Srbiji, u Nišu, Beogradu, Novom Sadu, Subotici, Sremskim Karlovcima, Tršiću, Karatašu. Deveto učenika škola je učestvovalo na međunarodnim takmičenjima, međunarodnoj NIS-ovoj olimpijadi znanja iz ruskog jezika. Učestvovali su tri učenice, također na međunarodnoj olimpijadi Lik Rusije učestvovalo troje učenika, a na međunarodnom takmičenju iz engleskog jezika HIPO također troje učenika. Zahvaljujući izuzetnim rezultatima koje su postigli na državnim takmičenjima, jedan učenik je osvojio, odnosno pozvan, pardon, jedan učenik je pozvan na srpsku matematičku olimpijadu i jedan učenik je pozvan na srpsku fizičku olimpijadu. Dakle, osvojenih 11 prvih nagrada, 14 drugih, 6 trećih, 2 pohvale i 22 učešća. Dakle, stvarno svaka čast. Evo, malo pre su mi iz režije javili i ovo. Stigao u stvari zvaničan, pre pola sata možda, dopis matematičkog društva Arhimedes, gde su rangirane gimnazije, sve. Šta mislite, gde smo ovde? Na prvo. Drugu nagradu imamo.